Razmislite koje mjere energetske efikasnosti možete primijeniti na vašoj kući. Primjenom mjera energetske efikasnosti štedite novac. Uključi se. U emisiji Crno i bijelo večeras donosimo: nepoznati razbojnik pokuša opljačkati mjenjačnicu u tržnom centru Robot. Višesatni prekid sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona. I dalje u Poliklinici za transfuziologiju prisutan problem nedostatka krvi. Očekuje li fudbalere Slobode dodatno pojačanje? Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Premi ideje za doručak i ručak. Uz vrhunska gotova jela, nareske i paštete. Tradicija kvalitete pretvorena u blago koje čeka da ga otkrijete. Premi, blago okusa iz Menproma. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona protekla je u znaku protesta radnika nekoliko firmi sa područja Tuzlanskog kantona. Nakon nekoliko sati pauze, iako im je bilo obećano da će se moći obratiti za govornicom, radnicima je uskraćeno to pravo te su napustili sjednicu. Njima se pridružilo i nekoliko poslanika iz opozicije, a rad Skupštine nastavljen je po usvajanju dnevnog reda oko kojeg je također bilo polemike. Nakon samo sat vremena rada poslanika Skupštine Tuzlanskog kantona uslijedila je pauza od nepuna 4 sata. Za to vrijeme radnici nekoliko firmi koji već godinama traže rješavanje svog statusa molili su da ih neko primi i još jednom sasluša i riješi njihove probleme. Nakon zasjedanja klubova i kolegija Skupštine Tuzlanskog kantona predstavnici radnika su primljeni te im je obećano da će se po usvajanju dnevnog reda moći obratiti. Nedugo nakon tog dogovora uslijedilo je ovo. Gospodine, vi ste jeli ba. Ljudi nisu jeli, ni mi nismo jeli ba. Nemojte nas praviti izdali. Vidite, sad smo rekli na početku. Mi smo rekli da smo bili tamo da ćemo... Dogovorili smo se jedno u radu. Ne možemo mi vam čekati što vi radite. Ne možemo čekati što vi radite. Svaka vam čas, vidimo koliko... Hvala vam, ovo je iživljavanje da radite račku. Pa sam to ja samo kažem. U četverosatnoj pauzi 15 poslanika iz opozicije dogovorilo se da će napustiti sjednicu zbog neuvrštavanja u dnevni red tačke koja se odnosi na rješavanje problema radnika. To su i učinili te su zajedno sa radnicima napustili salu. I danas smo pokušali zajedno sa kompletnom opozicijom da uvrstimo tačku dnevnog reda na današnjoj sjednici što vladajuća struktura, odnosno vlada Tuzlanskog kantona, nije željela prihvatiti i nisu u određenom momentu dozvolili da se predstavnici sindikata obrate danas Skupštini Tuzlanskog kantona. Samo smo tražili da premijer kantona sa nekoliko resornih ministara sasluša volopom na zahtjeve radnika, da kroz određene realna rješenja i zaključke, ako treba pomoć parlamenta, predloži nam i da izađemo iz ove situacije. Međutim, evo, mi smo prinuđeni danas demonstrativno napustiti Skupštinu kantona, jer evo, nakon 6 sati od početka rada, još evo na dnevnom smo u redu i to je zaista poražavajuće i postavlja se pitanje ima li ovaj kanton zaista parlamentarnu većinu ako, da tako kažem, na guranje 5-6 sati ne možemo da krenemo sa Skupštinom. Predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Slađan Ilić smatra da za ovakvim ponašanjem poslanika nije bilo potrebe, te da se rad mogao nastaviti, a da bi se za narednu sjednicu pripremila tačka koja se odnosi na rješavanje problema radnika. Također je istakao da je na sastanku dogovoreno da se predstavnici firmi obrate nakon usvajanja dnevnog reda. I da nam kažu svoje zahtjeve, a da mi onda u narednoj sedmici, kako je to već bilo i planirano, po zaključcima prethodnih sjednica da napravimo neke mjere koje bi pokušali da budu realne i da budu provodive. Sve drugo je po meni samo promocija i, da tako kažem, potpaljivanje vatre od strane pojedinaca. Sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona nastavljena je, iako je i oko usvajanja i izmjene dnevnog reda bilo negodovanja. U tržnom centru Robot u naselju Solana danas u 13 sati i 10 minuta zabilježen je pokušaj pljačke mjenjačnice.
Prema zvaničnoj informaciji iz Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, nepoznata osoba je uz prijetnju vatrenim oružjem od radnice mjenjačnice u sklopu pomenutog tržnog centra tražila novac. Nakon što radnica nije željela predati novac, razbojnik je ispalio 3 hica iz vatrenog oružja u zrak. Radnica je i dalje ostala pri stavu da ne da novac, nakon čega ju je u oči sprejem proprskala nepoznata osoba te se udaljila u nepoznatom pravcu. Policija provodi istragu. Nakon zahtjeva Interpola Beograd za provjeru 5 osoba iz Bosne i Hercegovine koji se sumnjiče za ratne zločine protiv civila, oglasio se i Naser Orić, ratni komandant iz Srebrenice. Pa nemam ja tu komentara kad je u pitanju država Srbija. Vrlo dobro znamo da je tadašnji sistem srbijanski politički vrh, kako god hoćete, vojni vrh, učestvovao u agresiji na našu državu. I ja sve ove optužbe što oni plasiraju, to su repovi još od Slobodana Miloševića ostali, tako da nemam tu komentara. Mi imamo svoju državu, imamo svoje organe gonjenja i burim. Ja sam tu dostupan, ja i svi moji saborci. Poliklinika za transfuziologiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla svakodnevno se susreće sa problemom nedostatka krvi. Iako je najveća potreba za krvlju pri operativnim zahvatima, ipak jedan od najvećih problema predstavlja pravljenje trombocita, čiji je rok valjanosti od 5 do 8 dana. Iako za jednu terapiju trombocita je potrebna krv od 6 do 8 osoba. Iako je broj dobrovoljnih darivalaca krvi povećan, ipak je veći broj ciljanih koji svoju krv daruju nekome od članova porodice. U ovom trenutku Poliklinika za transfuziologiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla raspolaže velikim količinama krvnih pripravaka. Međutim, krvnogrupna distribucija nije zadovoljavajuća. Za pojedine krvne grupe ne postoje adekvatne zalihe i one količine koje ova poliklinika trenutno ima čuvaju se za hitne slučajeve. Hroničan je nedostatak krvne grupe sa RHD negativnim faktorom. Mi računamo kada bismo imali svaki dan 40 davalaca u poliklinici za transfuziologiju da bismo mogli zadovoljiti potrebe koje se pred nas stavljaju. Prema riječima načelnice Poliklinike za transfuziologiju, krv je najpotrebnija pacijentima koji su životno ugroženi u slučaju teških saobraćajnih nesreća i tek rođenim bebama. U okviru svakodnevnog plana rada organizuju se i akcije dobrovoljnog darivanja krvi u koje su uključeni stanovnici naselja i mjesnih zajednica sa područja Tuzlanskog kantona. Nažalost, u mjesnim zajednicama nemamo zadovoljavajući odziv već duži vremenski period. Imamo dobar odziv u pojedinim radnim organizacijama, imamo dobar odziv među našom srednjoškolskom omladinom. Akcije darivanja krvi redovno se organizuju, ali te količine, kako ističu ljekari, nisu dovoljne. Potreba za krvlju je stalna. S tim u vezi, kako bi se obezbijedila potrebna količina krvi za pacijente koji se liječe u javnoj zdravstvenoj ustanovi Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, neophodno je da krv daruje najmanje 3% stanovništva. Principi darivanja krvi u cijelom svijetu zasnovani su na anonimnosti, dobrovoljnosti i solidarnosti. Najčešće korištena prava nezaposlenih osoba u Tuzlanskom kantonu ogledaju se u pravu na zdravstvenu zaštitu, pravu na novčanu naknadu i pravu na prijevremeno penzionisanje. No da bi ta prava i ostvarile, nezaposlene osobe moraju ispuniti i određene obaveze, a one se prvenstveno ogledaju u poštivanju rokova prijavljivanja i javljanja u nadležne službe za zapošljavanje. U Zavodu za zapošljavanje Tuzlanskog kantona pravo na zdravstvenu zaštitu u prosjeku ostvaruje oko 60.000 nezaposlenih osoba, a pravo na prijevremeno penzionisanje u prošloj godini ostvarila su 64 korisnika. Da bi redovno ostvarivale svoja prava, nezaposlene osobe se moraju prijaviti na evidenciju u određenim rokovima te se redovno javljati svaka 2 mjeseca. Za osobe koje su završile školovanje, rok prijavljivanja je 3 mjeseca nakon završetka školovanja. Za osobe koje dolaze iz radnog odnosa mjesec dana i za osobe koje će se privremeno penzionisati, znači treba da nedostaje 3 godine do pune penzije. Novčana naknada podrazumijeva isplatu 40% od prosječne neto isplaćene plate za posljednja 3 mjeseca u Federaciji Bosne i Hercegovine. Osobe ostvaruju ukoliko su iz neopravdanih razloga dobile otkaz na poslu, ne mogu samovoljno napustiti posao, odnosno dobiti otkaz koji je osnovan. Ovo pravo u prošloj godini prosječno je koristilo oko 2000 osoba.
Takve osobe kad se prijave na evidenciju podnesu zahtjev na svoj službi za novčanu naknadu i u skladu sa godinama radnog staža je period za koji će dobijati novčanu naknadu. Tako da osobe koje imaju do 5 godina radnog staža, 3 mjeseca imaju pravo na novčanu naknadu, 10 godina, 6 mjeseci i tako dalje. Pored toga, osobe sa evidencije imaju mogućnost edukacije, prekvalifikacije te učestvovanja u programima zapošljavanja koje kantonalni zavodi realizuju u saradnji sa Federalnim zavodom za zapošljavanje i drugim institucijama. U narednim danima trebali bi biti nastavljeni radovi na izgradnji više od 4 km dionice magistralnog puta M18 pod Paklenik Kladanj na putu Sarajevo-Tuzla. Vrijednost projekta je oko 50 miliona konvertibilnih maraka, a očekuje se upošljavanje i novih radnika. Projekat obuhvata izgradnju dijela ceste u dužini od 4 km 246 metara i to 4 mosta ukupne dužine 675 metara, tunel Karaula dužine 902 metra i preko 2600 metara trase. Trasa nove ceste napušta postojeću trasu ceste M18 i za cirka 100 metara je na nižoj nadmorskoj visini, što je daleko povoljnije pri eksploataciji i zimskom održavanju. I na predmetnoj dionici trasa nove ceste za oko 4 km kraća od trase postojeće ceste M18. Najznačajniji efekti koji se očekuju od projekta su poboljšanje uslova odvijanja prometa, uštede u operativnim troškovima vozila, poboljšanje sigurnosti prometa te uštede u zimskom održavanju. Dionica je projektovana za vožnju čija je prosječna brzina 80 km na sat, širina kolovoza je 2 puta 3,25 metara, dok je traka za spora vozila širine 3 metra, navode iz javnog preduzeća Ceste Federacije Bosne i Hercegovine. Implementacija projekta je podijeljena u dvije faze, a u prvoj je predviđena izgradnja dva mosta M11 i M12, a u drugoj izgradnja još dva mosta M13 i M14, tunela i trase. Procijenjena vrijednost projekta je 50 miliona konvertibilnih maraka, tako da realizacijom ovog projekta će se povećati naravno i upošljavanje radnika. Javno preduzeće Ceste Federacije Bosne i Hercegovine je raspisalo međunarodni tender za izbor najpovoljnijeg izvođača i nadzora nad izvođenjem radova za dio druge faze implementacije projekta. Iz ovog preduzeća navode kako očekuju da bi čitav projekat trebao biti završen do kraja 2015. godine. Uoči odlaska prvotimaca fudbalskog kluba Sloboda u slovenski Kopar na pripreme, danas su se javnosti obratili šef stručnog štaba i predsjednik kluba. Očekivanja su da će tuzlanski fudbaleri nakon priprema biti takmičarski spremni kako bi se ispunili prethodno zacrtani ciljevi. Miroslav Ćiro Blažević, trener fudbalskog kluba Sloboda, istakao je danas zahvalnost budući da su omogućene pripreme u Kopru i to onakve kakve svaki trener priželjkuje. Fudbaleri će biti podvrgnuti kontrolisanoj ishrani, a za ukupno 15 dana imaće priliku da akumuliraju energiju kako bi se i Sloveniji vratili takmičarski spremni. Svake pripreme se dijele na tri dijela, bazični, specifični i uigravanje. U ovom dijelu će biti specifična ona koja je neophodna za nogometne uvjete, u isto vrijeme ćemo uigravati linije i uigravati ekipu u cijelosti. Na pripreme odlazi 24 ili 25 fudbalera. Blažević je zadovoljan ekipom kojom raspolaže, a nakon dolaska Sabahudina Jusuf Bašića smatralo se da se lista pojačanja zaključila. Ipak nije tako. U opticaju je još jedno ime koje se još uvijek drži u tajnosti. Ono što je poznato jeste da je riječ o fudbaleru visokog ranga koji igra za jedan od jačih bosansko-hercegovačkih timova. Ukoliko se isti pojavi na pripremama, moći će se govoriti o njegovom prelasku u Slobodu. Sad s ovim što mi imamo, nemamo više slabosti, ali jedan igrač koji bi u svakom slučaju mogao donijeti prevagu u svakom trenu. Predstojeće pripreme će koštati između 17 i 19 hiljada eura. No ukoliko trener bude smatrao da ekipa treba otići i u Međugorje na 4 ili 5 dana, iz uprave su spremni da i to ispoštuju. Ćiro se zahvalio na dobrom prijemu kod publike, još jednom ponovio da je pred njim veliki zadatak. Kao publika za čas okrene palac dole i ja morat ću jako paziti da se to ne dogodi. U Kopru je zakazan i prijateljski susret sa Crvenom zvezdom, za koju Ćiro kaže da je svjetski afirmirani klub. Ono što je bitno je da je dogovoren satelitski prijenos, tako da će svi ljubitelji ovih klubova moći uživati u utakmici.
I bilo bi to sve u emisiji Crno i bijelo za 30. januar. Vijesti i snimak emisije dostupni su na rtvslon.ba, našoj Facebook stranici i YouTube kanalu. Na e-mail adresu redakcija@rtvslon.ba možete uputiti vaše prijedloge i sugestije. Više vijesti pronađite i na teletekstu. Hvala što ste bili s nama. Do gledanja.